Čika 26-3. Napada Partizan, ide to preko Kvicija Meniga, usporio ga je ovim klizeći startom Mlađović, Milovanović, Quincy, velika šansa, gol je! Treći minut utakmice, kombinacija Partizanovih najisturenijih fudbalera i početak kakav je priželjkivao Aleksandar Stanojević, 1-0. Voždovcem u gostima, nema nedozvoljene pozicije, visoko je ovde bila postavljena poslednja linija Metalca. Delovalo je da će se plavi tim odbraniti u jednom momentu, ali vrlo snalažljivi bili su i Marko Milovanović i Quincy Manning. Sjajno dodavanje Partizanovog Wunderkida i pogodak 26-godišnjeg Holanđanina. Partizan u Gornjem Milanovcu vodi 1-0.